Zimska sezona u teniskom klubu Radnički privodi se kraju. Iako nije bilo turnira tokom zimskih meseci, dečaci i devojčice koji treniraju u ovom klubu svakodnevno su se pripremali, jer ih tokom leta očekuje mnogo takmičenja u gotovo svim kategorijama. Od 1. novembra do kraja marta je taj zimski period kad se deca pripremaju za turnire i od 1. aprila počne ta letna sezona u velikom parku. Mi smo spremni da očekujemo tu sezonu. Deca dosta dobro treniraju, imamo dobre uslove da kuhali kod rode. Teniseri Radničkog će svoju spremnost moći da pokažu već početkom marta kada se u Beogradu održava prvenstvo Srbije. To je turnir prve kategorije, a Radnički će imati dva takmičara u kategoriji do 14 godina i dva predstavnika na turniru do 16 godina. Treninzi su posljednjih dana intenzivirani, pa u klubu očekuju da će njihovi predstavnici ostvariti zapažene rezultate, jer su tokom zime imali dobre uslove za rad. Imamo dva jaka turnira početkom marta, to je do 14 do 16 godina u Beogradu, prve kategorije, deca se spremaju, imamo četiri naša učesnika i nadamo se dobrim rezultatima. Tenis je u celoj Srbiji, pa i u Kragujevcu doživeo ekspanziju kada su naši vrhunski teniseri počeli da osvajaju velike titule i prve pozicije na VTA i ATP listama. Iako se i danas dosta dece bavi ovim sportom, u klubu Radnički osjećaju da interesovanje polako opada. Sport je skup, a prema računici trenera, za osnovnu opremu i časove mesečno treba izdvojiti najmanje 4000 dinara. Tenis je skup sport, pogotovo sad je kriza i mi se trudimo da prilagodimo cene kao i drugim sportovima, tako da je, ali osjeća se manje odziv deca nego pre, iako naši teniseri postižu izuzetne rezultate, ali mi se trudimo da i sa cenom i sa uslugom budemo najbolji i za status najmasovnijim u gradu i šire. Mi imamo oko 50 deca koji aktivno trenira, imamo još neke rekreativce, tako da sa tim brojem smo dosta zadovoljni. Teniski klub Radnički 1. aprila počinje letnju sezonu, pa će se treninzi održavati na otvorenim terenima u Velikom parku. Tada će početi i upis novih članova u školu tenisa za sve kategorije, odnosno za decu i mlade od 5 do 18 godina.